Bok, ja sam Luka. Bog, ja sam Ana. Radimo na institutu Ruđer Bošković u laboratoriju za astročestičnu fiziku i astrofiziku. Proučavamo magnetsko polje u prostoru između zvijezda u našoj galaksiji promatrajući radio valove, a u ovom kratkom videu pokazat ćemo vam kako. Magnete možemo pronaći svugdje oko nas i svakodnevno koristimo brojne uređaje koji ih sadrže. Na primjer, slušalice, zvučnici, mikrovalne pećnice ili bankovne kartice. Sigurno najpopularniji magneti su ukrasni magneti koje gotovo svi imamo na našim hladnjacima i podsjećaju nas na putovanja, događaje ili nam drage prijatelje. Svaki magnet ima dva pola koja obično nazivamo sjeverni i južni. Oko i unutar magneta se nalazi magnetsko polje. Između magneta djeluje magnetska sila. Dva različita magnetska pola međusobno se privlače, dok se dva ista pola međusobno odbijaju. Jakost magnetskog polja izražavamo u mjernoj jedinici Tesla, koja je dobila ime po znanstveniku iz naših krajeva Nikoli Tesli. S obzirom na to da su magnetska polja mala, često se jakost magnetskog polja izražava u mjernoj jedinici Gauss. Magnetsko polje jakosti 1 Tesla odgovara 10.000 Gaussa. Prosječna jakost ukrasnog magneta za frižider je 5 mili Tesla, odnosno 50 Gaussa. Zemlja također ima magnetsko polje. Jakost magnetskog polja Zemlje je oko 50 mikrotesla, odnosno oko pola Gaussa, što je oko 100 puta slabije polje od magnetskog polja ukrasnog magneta za frižider. Zemljini magnetski polovi ne preklapaju se u potpunosti s geografskim polovima, već su međusobno otklonjeni trenutno za oko 11,5 stupnjeva. I druga tijela u svemiru imaju magnetsko polje. Magnetsko polje Sunca na polovima je oko 1 Gaussa, dok je magnetsko polje izbačaja materije s površine Sunca oko 500 Gaussa. Naša galaksija, Mliječna staza, ima magnetsko polje jakosti u prosjeku oko 5 mikrogaussa. Najslabija magnetska polja pronalazimo u međugalaktičkom prostoru, gdje polja mogu biti samo 5 femtogaussa. Da bi proučili vrlo slabo magnetsko polje naše galaksije Mliječne staze, koje je oko 10 milijuna puta slabije od jakosti ukrasnog magneta za frižider, astrofizičari s Ruđera analiziraju radiovalove koji se stvaraju u našoj galaksiji. U brojnim eksplozijama zvijezda unutar galaktičkog diska nastaju vrlo brze relativističke čestice koje nazivamo kozmičkim zrakama. Relativistički elektroni međudjelovat će s magnetskim poljem, spiralno se gibati oko magnetskih silnica i pritom zračiti radiovalove. Ovaj oblik zračenja zovemo sinkrotronsko zračenje. Za detekciju ovih radiovalova potreban nam je radioteleskop. Mi u našem istraživanju koristimo radioteleskop LOFAR u Nizozemskoj koji može detektirati radiovalove na niskim radiofrekvencijama između 100 i 200 MHz. Sinkrotronsko zračenje je linearno polarizirano, odnosno ima preferirani smjer titranja u odnosu na smjer širenja. Prolazeći kroz ioniziranu i magnetiziranu međuzvijezdanu tvar, dolazi do zakretanja smjera titranja radiovalova. Ovo zakretanje možemo izmjeriti pomoću radioteleskopa LOFAR. Kao što se vidi na slici, različite boje predstavljaju različite količine zakretanja. Raspetljavanjem promatranih radiovalova možemo mapirati različite oblake rijetke međuzvijezdane tvari duž smjera gledanja te proučiti svojstva magnetskih polja i njihove interakcije s međuzvijezdanom tvari. Ovu metodu nazivamo Faradayeva tomografija. Nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv i poučan. Idući put kada vidite magnet na frižideru, sjetite se. Iako je magnetsko polje naše galaksije čak 1000 puta slabije od vašeg magneta, ono dirigira međuzvijezdanoj tvari u našoj galaksiji. Vidimo se! Bog! Hey, wait guys, there is a lot more out there. I'm Andrea Bracco, and I also work at Ruđer Bošković Institute at the Department of Astroparticle Physics and Astrophysics. In addition to synchrotron emission, we can study magnetic fields using the polarized emission of interstellar dust grains, observed, for instance, at 353 GHz with a Planck satellite.
Dust grains are little particles smaller than a grain of sand that behave like tiny magnets in interstellar medium, and they orientate themselves according to the ambient magnetic field. Looking at the light emitted by these little compasses that are ubiquitous in the sky, the Planck satellite can measure the orientation of the galactic magnetic field. Furthermore, astrophysicists discovered that atomic hydrogen, the lightest and most abundant element in the universe, structures itself in our galaxy in the shape of long fibers that also follow magnetic field lines. And we can study these hydrogen fibers using radio observations at frequencies of about 1.4 GHz. So once we combine all these observations together, we can better understand the nature of magnetic fields in our galaxy. Okay, now I think we're really done. Thanks for watching. Do widzenia.